Pravo glasa na predstojećim predsjedničkim izborima u Novom Pazaru, Tutinu, Sjenici i Raški ima 163.450 osoba, rečeno je u izbornim komisijama ovih gradova. Najviše registrovanih birača je u Novom Pazaru, gdje je u spisak upisano 85.565 žitelja ovog grada. Oni će svoje demokratsko pravo moći da ostvare na 96 izbornih mjesta. Pravo glasa u Tutinu ima 30.903 osoba, a u odnosu na prošle izbore broj birača je sada uvećan za 643. Na teritoriji te opštine građani će u nedjelju moći da glasaju na 61 biračkom mjestu. Prema podacima izborne komisije, u Sjenici u birački spisak je upisano 26.638 građana, za koje će biti otvoreno 71 biračko mjesto. Na predstojećim predsjedničkim izborima moći će da glasa i 20.344 žitelja Raške i u ovoj opštini moći će da se glasa na 48 biračkih mjesta. Predizborna tišina počinje večeras u ponoć i traje sve do zatvaranja biračkih mjesta 2. aprila u 20 časova. Za vrijeme predizborne tišine zabranjeni su izborna propaganda, održavanje javnih skupova i objavljivanje procjene izbornih rezultata. Na sam dan glasanja u nedjelju 2. aprila od 7 do 20 časova dozvoljeno je objavljivanje izvještaja o tome gdje su kandidati glasali, ali ne i njihovih izjava. Tokom predizborne tišine dozvoljeno je i emitovanje informacija o odzivu birača i spotova nadležnih republičkih organa i nevladinih organizacija kojima se građani upućuju kada i kako mogu da glasaju. Tokom predizborne tišine na biračkom mjestu i na 50 metara od biračkog mjesta zabranjeno je isticanje simbola političkih stranaka i drugog propagandnog materijala. Ukoliko se ta odredba ne poštuje, birački odbor se raspušta, a glasanje ponavlja.